Šta je normalan pritisak danas? Drago mi je da si spomenuo te promjene u vrijednostima i standardima i normativima za pojedine nalaze. Jedan od nalaza u okviru kojih također se neke promjene dešavaju je visok pritisak. I tu ima različitih stavova u pogledu toga šta je to visok pritisak. Sad je pitanje tih referentnih vrijednosti. To je odlično pitanje. Mi pratimo Evropsko udruženje kardiologa i ono što je ispod 140, odnosno ono što je ispod 90, mi ćemo reći da to je dobro. Ako malo zagrebete po onim smjernicama, pa ako otvorite američki koleđ kardiologa, vidjet ćete da je sad to do 130 pomjerena granica, da sve ono što je iznad 130 da se shvata u suštini kao nešto što je visoko normalan, odnosno iznad normalan ili povišen krvni pritisak i da bi te pacijente, ako imaju faktore rizika, trebalo tretirati. To je veliki problem, ali je to ostavljeno ljekaru koji posmatra. Pa tako da ako ima pacijenta koji je šećeraš i nema povišen krvni pritisak, ja ću njemu dati tu dozu nekog lijeka da čuva te krvne sudove, odnosno krutost krvnih sudova ili stiffness. Ja se sad trudim da ako radim neki rad, mjerim taj stiffness, to nije tako teško da pišemo, jer nam je to u suštini pokazatelj tvrdoće krvnih sudova, a taj lijek će djelovati na relaksaciju, vazodilataciju, širenje, regulisanje krvnog pritiska, imaće kardioprotektivan efekat, vaskuloprotektivan, odnosno nefroprotektivan efekat. Kad se riječ o niskom krvnom pritisku, nema lijeka. Niski krvni pritisak je vezan uglavnom za ljude koji su onako skini, astenične građe ili mlađe žene, koje su blago anemične, pa osobito tokom ciklusa. Vi ćete imati jako, vjerovatno, niske vrijednosti krvnog pritiska. Još ako je neki hormonalni disbalans metabolički uključen, to vam se može dešavati. Mi to generalno možemo liječiti sa nekim lijekovima koje dajemo, koji imaju dosta nus posljedica i mogu praviti probleme, ali puno lijeka za to nema, osim liječenja sekundarnog uzroka toga.